Nekropolu Stečaka na UNESCO-ovoj listi svjetske baštine u Bosni i Hercegovini ima 18 općina. U Tuzlanskom kantonu na toj listi jedino nekropola Olovci Kuman koja se nalazi na području općine Kladanj. Dijelom kulturnog nasljeđa svijeta nekropola Olovci je od 2016. godine. Mjesto na prestižnoj listi za sada ne daje i željene rezultate. Još uvijek ne možemo da govorimo o nekim posebnim efektima, odnosno evidentiranim efektima. Nekropola se posećuje, ali nemamo organizovano, kontrolisanu ovu ovaj posjetu, što je u principu, ja mislim, veliki zadatak baš upravo našeg preduzeća. Tog stanovišta mogu reći da, da smo na dobrom putu jer smo u kontaktu sa zašćenim pejzažom i pokušavamo, i dobrim ovaj, odnosima, pokušavamo da napravimo napravimo jednu koordinaciju da se mogu pružiti turistima, posetiocima jednodnevni izleti ili višednjevni izleti uz kontrolu znači posjede. Neizuzetan značaj dobara koja se nalaze na listi svjetske baštine iz UNESCO-a su željeli podsjetiti i panojima s fotografijama nekropola iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore i Hrvatske, koji su kao dio zajedničkog projekta uvrštene na tu listu. U projektu su udjeluju i Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine, općina Kladanj i preduzeće Karaula. Cilj izložbe je da se upozna stanovništvo, da se turističke zajednice, da se promoviše nekropole i da se stanovništvo upozna malo pobliže s obzirom da je ovaj administrativni dio poslova završen. Sa samom izložbom smatra se poboljšanju turizma, postavljanjem znakova, obilježavanjem i samom davanjem publiciteta i značaja pute medija. Izložba s fotografijama stečaka bit će postavljena u svim općinama u Bosni i Hercegovini u kojima se nalaze nekropole, koji su sada dio velike UNESCO-ove porodice svjetske baštine.